أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Uzvišeni stvoritelj Tebareke ve Teala je objavio vjeru da bi ljudi živjeli sretno na ovom i na budućem svijetu. I nije vjera došla nego kao apsolutna korist za čovječanstvo. Uzvišeni Allah nikakve koristi nema od naše bogobojaznosti i od naše pobožnosti, ako je ima, ili ako imate pobožnosti od ljudi, i nema nikakve koristi, znači od toga da ga ljudi obožavaju i džini. I kod njega je Tebareke ve Teala isto da ljudi budu nevjernici kao jedan ili da budu vjernici kao jedan. Ja bili svi ljudi kao Ebu Bekr ili bili svi ljudi kao poslanici ili bili ljudi svi kao Ebu Džehl, uzvišenom Allahu to ne može pribaviti nikakve koristi niti mu nešto nauditi. Pa je došla, znači, vjera isključivo radi ljudi. Osnovne stvari koje su zaštićene vjerom jesu Darurijatul Hams, koje islamski učenjaci definišu kao pet osnovnih stvari koje su došle, znači, da zaštite, znači, da ih šarijat, znači, zaštiti i da ih čuva. To su vjera čovjeka. I razum čovjeka. I život. I čast i imetak. Šta god da nađete u Kur'anu od propisa ili bilo akaidski ili fikski ili ahlaski i slično tome, tiču se jedne od ovih pet stvari. Ili je vezano za čovjeku vjeru, ili njegov razum, ili njegov život, ili njegov imetak, ili njegovu čast. Pa islam, znači, čuva ovih pet stvari. I kada bi htjeli da spominjemo argumente koji govore, znači, koji idu u prilog ovome što smo kazali, ne bismo završili, znači, Allah zna kada. Došlo je, znači, da je u šerijatskim argumentima, da je život čovjeka jedan od ovih, znači, stvari koje o kojima šarijat vodi posebno, znači, brigu. Život čovjeka. I zato uzvišeni Allah kaže u Kur'anu وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا I nemojte sami sebe ubijati. Allah je prema vama milosti. Nemojte sami sebe ubijati i nemojte se ni međusobno ubijati. وَلَا تُلْكُوا بِيَيْدِيكُمْ إِلَى تَهْلُكَ I nemojte sami sebe svojim rukama u propast baciti. I kaže uzvišeni Allah Azza wa Jal, مِنْ أَجْلِ ذَلِكَ كَتَبْنَا عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنَّهُ مَنْ قَتَلَ نَفْسًا بِغَيْرِ نَفْسٍ أَوْ فَسَادٍ فِي الْأَرْضِ فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا Nakon što je spomenuo uzvišeni Allah u Kur'anu, jel tako, priču dvojice Adamu i sinova, kako jedan ubio drugoga, kaže, zbog toga smo propisali sinovima Benu Israila, Israeličanima. Ko ubije osobu, men katele nefsen bi gajri nefsin, au fesadin fil ordu.
Ko ubije osobu koja nije drugog ubila, niti je na zemlji nered pravila, kao da je sve ljude poubijao. Znači, ko ubije nevinu osobu, nema razlike između toga da je poubio sve ljude ili tu osobu jednu da je ubio. Zašto? Zato što čovjek koji je u stanju da ubije nevinu osobu jednu, on je stanu da pobije sve ljude. Njemu je bitno da probije led, što mi kažemo. Tu prvu da ubije. I nakon toga to mu postaje poslastica. I vidite, znači, bandite koji njihove ispovijesti kada su ubijali, kako su hladnokrvno ubijali, ubija ljude, čovjek ne bi mogao mrava ubiti, ne bi mogao, ne znam, ubiti mačku, kako oni ubijaju ljude. Ako sačuva čovjekov život ili bude uzrokom da se sačuva, kao da je život svih ljudi sačuva. Sačuvaš ga od smrti koja je bila vidna ili sigurna po njega, ti ga sačuvaš, Allahom odrgao naravno, kao da sve ljude sačuvao na zemlji. Pa šerijat, znači, vodi brigu o čovjekovom životu. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim od Enesa ibn Malika, kaže: "Ekbarul kebairi al-ishraku billah." Najveći grije je širk. Allahu druga prepisati. Thumma qatlu nafs. I u qatlu nafs. Potom ubistvo nevine osobe. Potom kaže u kukul validejni, potom nepokornost roditeljima, potom kaže uokaulu zur, eukale o šehadetu zur. Potom je rekao ili lažan govor, ili lažno svjedočenje, sumnja ravija koji prenosi ili od Enesa, ili neko od ravija kasnije sumnja, iako je značenje otprilike, znači, jedno. Pa su to, znači, najgnusnija dijela koja čovjek može počiniti. Širk, i nakon širka spominje da nekoga čovjek ubije, da mu utuđi život. I došlo u drugom hadisu, čuvajte sedam velikih grijeha, i tu se spominje, spominju se drugi, znači, grijesi, i između njih je isto tako ubijstvo nevine osobe. Pa je šarijatom, znači, život čovjeka zaštićen. Bez obzira bio taj čovjek musliman ili nemusliman. Njegov život je svet. Neprikosnoven i ne može ga otuđivati kako ko želi. I znači s tim se ne može čovjek igrati, jer na sudnjem danu valja odgovarati za nečiji život i valja, znači, položiti račun zbog čega je čovjek nekome život, znači, jeli, otuđio. Buhari i Muslim su zabilježili u svojim hadijskim zbirkama od Vahnefra ibn Kajsa da je krenuo jednoga dana ulicom i nosi sablju u ruci. Pa mu kaže seoga Ebu Bekra. Kaže mu Ebu Bekra, radijallahu anhu, gdje si krenuo? Kaže: "Azhabu li ansura hada ar-rajul." Idem, kaže, da pomognem ovoga čovjeka. Jeste na Aliju, radijallahu anhu, kada su, da tako, kada je bila Marketul Džemel, u kojoj je došlo, jeli, desilo se ono što se desilo među ashabima, ridvanullahi ta'ala alejhim ecma'in. Idem, kaže, da ga pomognem. Pa je rekao Ebu Bekra, kaže, vrati se kući. Vrati se kući, kaže, ja sam čuo poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da je rekao: "Idel tekal muslimani bi sejfejhima, fel qatilu wal maktulu finnar." Kaže, kada se sastanu dvojica muslimana sa sabljama, i ubica i ubijeni idu u vatru. Kaže Ebu Bekra, pa sam rekao: "Ja Rasulullah, hadel qatil, fema balu maktulu." Kaže, rekao sam: "Allahu poznaću, u redu, razumijemo za ubicu, ali zašto ubijeni?" Kaže: "Innehu kane harisan ala katli sahibihi." Kaže, on je bio brižan da ubije svoga brata ili svoga protivnika, svoga rivala. Samo što je ovaj bio vješti, pa ga pretekao. A u protivnom, da nije, ovaj bi njega ubio. Pa je nagrađen po nijetu, to jeste kažnjen. Pa se čovjeku može desiti sve, ali mu se ne može desiti da, znači, otuđi život nekome. Da ga prevari, da ga ogovori, to je ljudsko. Iako se treba toga čuvati. Ali da mu život otuđi, to nikako.
kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Buhari i Muslim, ga bilježi Ibn Mesuda radijallahu anhu, kaže sibabul muslimi fusuk u qitaluhu kufrun. Kaže, vrijeđanje muslimana, to je teški grijeh, to je fisk. A njegovo ubistvo je kufor. A njegovo ubistvo je kufor. I prvo zašto će ljudi odgovarati na sudnjem dan, jesu život, krv. Prva stvar. Neće ni jedno pitanje biti postavljeno kolektivu čovječanstva. Čovječanstvo kao kolektiv. Neće im biti ni jedno pitanje postavljeno prije života. A kada dođeš ti sam za sebe da odgovaraš, tebi će biti prvo pitanje namaz. I meni i svima nam. Ali kolektivu, zajednici, životi. Jer mene ne zanima jesi li ti klanjao, a tebe ne zanima jesam li ja klanjao. Ali me zanima jesi li mi život otuđio ili jesam li ti život otuđio. Pa će ljudi, znači, odgovarati za ono, jeli, što su činili. Kaže Hasan al-Basri, kako bliže Buhara i Muslim, sjedio sam u ovoj džamiji. U šarijetu kada se kaže džamija, misli se na džamiju poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Gdje god nađete da se kaže u džamiju je ušao, izišao iz džamije, misli se na medinsku džamiju. Osim ako postoji argumenti da se radi o drugoj džamiji. Govorimo o džamiji na Mini, Mesdžidul Haif, ili govorimo o, ne znam, džamiju na drugom mjestu, pa se spomene džamija, onda se vraća na ono što je poznato, je li tako, o čemu se govori. U protivnom džamija misli se na... Ali ovdje kaže, sjedio sam u ovoj džamiji, on misli na džamiju u Basri. Kaže, pa je došao Džundub. Džundub. Radijallahu ta'ala anhu. I kaže, Hasan al-Basri, kaže, čuo sam Džundupa da je rekao u ovoj džamiji, a ne vjerujem, kaže, da je Džundub bio lažov. Znači, neće Hasan al-Basri ovdje kazati da postoji nego da ashaba ko bi mogao eventualno biti nekakav, je li tako, lažov, ili... Nego želi time potvrditi ispravnost habera i vijesti koju je čuo. Kaže, ne vjerujem, kaže, da je ovaj slagao na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je, kaže, rekao je Allahov vjerovjesnik, alejhi selam, bio je čovjek koji je bio prije vas, koji je imao ranu na tijelu, pa se nije mogao strpiti. Rana, bolovi. Pa je uzeo nož i prerezao vene. Pa kaže, iskrvario i umro. Pa je rekao uzvišeni Allah, znači hadis kudsi, kaže, badereni abdi bi nefsi, harrem tu ali ilđe. Kaže, pretekao me je moj rob sobom. Svojim postupkom je pretekao mene, to jeste da ga ja usmrtim, iako je to sve Allahov kader, definitivno. Ali hoće, ovdje se hoće kazati da je sam sebi život uzeo. Kaže, ja sam mu zabranio ulazak u ženu. Svoj život uzeo. Šta mislite onda kada uzme život nekome drugom? Po nekakvoj logici, koja je naravno batil, čovjek ima pravo da samog sebe ubije. Jer to je njegov život, jel tako, on je vlasnik, ne ženi, živi mu se više, jel tako. I ubije samoga sebe. Nemaš ni to pravo. A kako onda kada čovjek, znači, uzme život nekome drugom? Kaže, znači, zabranio sam ulazak u džennet. Pa je život čovjeka nešto što nije njegovo vlasništvo. To ti je Allah dao na emanet da čuvaš. I nema, znači, čovjek pravo ovaj da sebi život uzme. Čak su islamski učenjaci išli do te mjere da su branili i onda kada čovjek bi uzeo sebi život radi nekakve koristi opće, kažu ne može. Ne može sebi život uzeti, nema pravo na to, jer to nije njegovo vlasništvo i ne može, znači, ne može njime, jeli, ne može njime raspolagati. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi imam Ebu Davud, imam Hakim od Ebu Darda radijallahu anhu, kaže, kullu zembin asa en jagfirahu Allah. Illa men mate mušriken. Evo mu'minun jaktulu mu'minen mutamiden. Kaže, očekivati da će Allah svaki grijeh oprostiti. Slično došlo i kod imama Nesaije u hadisu
Muavije, nebi Sufjana radijallahu anhu. Kaže, osim čovjeka koji umre kao mušrik, da to nema oprosta, i čovjeka koji ubije vjernika namjerno. Znači, mušriku definitivno neće biti oprošteno po konsenzusu učenjaka. Tu nema razilaženja. Tu se slažu svi. I s mušrikom je upoređen čovjek koji ubije vjernika namjerno. Vjernik koji ubije vjernika namjerno. Pa su došli spomenuti, znači, u jednom kontekstu. Jer je kako je došlo u hadisu Elbera ibn Aziba i u hadisu također imama, kod imama Tirmizije je došlo je to u hadisu Ebu Hurire radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao lezevalu dunja ehvanu ala Allah min katli mu'minin bi gajri hak. Kaže, uništenje dunjaluka je kod Allaha manji grih od ubistva vjernika bez prave. Znači, imaš na dunjaluku imaš milione džamija, možemo slobodno kazati milione džamija, i blaga i hajrata koji imaju, sve to uništiti je manji grijeh nego ubiti vjernika bez prave. Jer to sve ne može Allah obožavati. Džamija ne može Allah obožavati. To je njegova kuća. Ali da nije ljudi koji su u kućama, bi li trebale džamije? Što znači da nama u Bosni ne trebaju šta? Skoro pa da nam ne trebaju džamije. Ali neka džamija. Da će Allah generaciju, smijen će on nas koje ne valjamo, pa će doći sa generacijom koja valja i koja će biti u džamijama. I koja će se odgajati u džamiju. I zato čovjek kada bi napravio džamiju negdje na vrh brda gdje nema stanovnika, kažu faqih on safih yuhjar. To je ludak, njegovi metak treba blokirati. On ne zna raspolagati metkom. Napravi džamiju na vrh brda, da mu džini ulaze u džamiju. Džamija se pravi tamo gdje imaju, pa su ljudi prevashodno ciljani. Čovjek je ta osnova koja obožava stvoritelja, a za uđa. U protivnom, drugo što obožava Allah, to je podčinjeno mora, osim ljudi i džina. I kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu, koga bilježi imam Ibn Mađe u svome sunan, ili u svojim sunanima, od Amra ibnul Hamika al-Huzaja, radijallahu anhu, kaže, men emine ređulen ala demihi fe katelehu fe innehu jahmilu liva el gadri jeum el qijame. Ko čovjeku da sigurnost na život, potom ga ubije, kaže, na sudnjem danu će nositi zastavu pronevjere. Pa veliku zastavu dugu nosi je i to je alamet, njemu znak da je on pronevjerio obećanje svoje. A u drugoj predaji kod imama Buhari u njegovoj velikoj povijesti koja ima vjerodostojan lanac prenosilaca se kaže u in kanel maktulu kafira, kaže, taman da je onaj ubijeni nevjernik. Taman da je ubijeni nevjernik. Pa se čovjek ne smije igrati sa ljudskim životima. Jer na sudnjem danu možeš se iskupiti što se nekoga ugovorio, uzet će ti nešto dobri dijela. Iako to nije nikako korisno za tebe, ni ti ide u prilog, ni tebi, ni meni. Ali postoji mogućnost da se iskupiš. Ali život kada dođe u pitanje, nemaš čime. Jer taj čovjek da je živio, da je ostao živjeti, možda bio najbolji musliman. Možda bio uzoran vjernik. A ti si mu prekinuo njegov život. I čime da mu platiš tu cijenu? Kaže poslanik sa osaname u hadisu, Amra, ili u hadisu njegovog sina, Abdullah ibn Amr ibn Asar, radijallahu anhuma, koga bilježi Buhari u Sahihu, kaže, men katele nefsen muaheden, len jerih raihat el džennet. Ko ubije štićenika u islamskoj državi, neće osjetiti miris džennet. Kršćanina. Kršćanina čovjek ubio, nema džennet. Allah, samo nerazumna osoba nakon ovih hadisa koji se nalazi u najvjerodostojnijim hadiskim zbirkama može se igrati s ljudskim životima. Ta osoba nema razuma. Kaže El Mikdad ibn Amr.
došao sam, kaže, kod poslanika, hadis je kod Buhari i kod Muslima. Došao sam, kaže, kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i rekao mu, Allahu poslaniče, لو اقتتلت انا وكافر فقطع او طرح احدى يدي بالسيف ثم لاذ بشجره فقال امنت بالله. Kaže, šta misliš, Allahu poslaniče, kada bi se ja susreo sa nevjernikom čovjekom i kaže, suočimo se nas dvojica i sabljama se poudaramo. I on mi kaže, udari me po ruci sabljom i odsjeće mi ruku. Potom se sakrije iza drveta i kaže, vjerujem u Allah. A ktuluhu ja Rasulullah. Hoću li ga, kaže, ubiti Allahov poslanika? Kaže, la taktuluhu. Kaže, nemoj ga ubijeti. I sad to, El-Mikdad ibn Amr radijallahu anhu, konta, ruku mi odsjekao, i sakrio se za drvete, rekao, la ilaha illallah. I ja gledam u tebe, ne mogu ti ništa, ja vam te zagrlo, ti si mi brat musliman. Pa on, vjerovatno da je mislio da poslanik, sa osaname, nije shvatio šta je on htio kazati. Ili da se nije dobro izrazio, ili nešto u tom kontekstu. Kaže, ja Allah, poslanik, kaže, ja Rasulullah. Innehu tarah ihda jedeje, thumme laze bi šađaratin fekale, amentu billah. Kaže, Allah, poslanik, ali mi on mi ruku mi odsjekao i sakrio se za drveta. I potom rekao laj, nije rekao laj, nego kaže, vjerujem u Allah. Ja tako. Riješ sama, vjerujem u Allaha, je problematična na takav način. Ima li ljudi nemuslimana koji kaže, vjerujem u Allah? Svakako. Ali pored Allaha vjeruje da Allah ima dijete. Ili da je Allah jedan od trojice, ili. Pa to ne vrijedi tako. Ovaj rekao, kaže, vjerujem u Allaha. Jer ulema se razilaze, ipak ih se razilaze kada je u pitanju postupak čovjeka da li ukazuje na islam. Nevjernik ušao u džamiju i klanja. Je li to dokaz za muslima? Ili mora se čuti šehadet? To je poznato razilaženje među učenjacima islamski. Uglavnom, ovaj je čovjek rekao šta? Amen tu billah, vjerujem u Allah. Što ga ubiti, kaže, ne ubijaj ga. Drugi put pita, kaže. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, daje mu ders i lekciju da je zapamte svi muslimani do sudnjeg dana. Kaže nakon toga, fa inneke in kateltehu, fa innehu bi menziletike kable entakture. Wa inneke bi menziletihi kable en je kule kelimetehu elletikal. Kaže, ako ga ubiješ, on će biti, kaže, na tvome mjestu, u tvome halu i stanju, prije nego što si ga ubio. Čist ko suza. A kaže, ti ćeš biti na njegovom mjestu prije nego što je kazao riječ koju je kazao. Eto, pa i ga ubi sad. Boljom pa ga ubi. Iako se može pretpostaviti, je li tako? I vjerojatnoća velika postoji da čovjek izgovori tu riječ da bi se spasio. Vidio da se susreo sa lavom, slučajem u ruku otkinuo, međutim ne može čekat lava i bez ruku. Pa kazao riječ koju je kazao. Kaže Abdullah ibn Abbas, kako bilježi imam Tirmizi u svome sunanu, kaže, doći će na sudnji dan čovjek i vodi ubicu. Drži svoju glavu u jednoj ruci, drugom vodi ubicu, a kaže, iz njegovi vena šiklja krv. Pa će kazati, doće tako da ga ne dovede pod arš. Pa će kazati, ja rab, inne hada katelni. Selhu fime kate. Kaže, gospodaru moj, pitaj ovoga zašto ne ubijem. Pa neće imati odgovor. Fejul kafinar. Pa će biti pa će uđe. Nema odgovora. Kako ćeš odgovoriti zašto se ubio čovjeka? Govorimo o ubijstvu, znači osobe koja ne zaslužuje. Nije bilo, znači nije to bio rat, borba nekakva među vojskom i slično tome. Nego, znači, čovjek dođe iz, ne sviđa mu se, nečija faca, izgled i ubije ga. Jer se dešavalo da čovjek kaže čovjeku, kaže, ubit ću te, kaže, moj se igrati. Kaže, ne smiješ te ubiti. Jer mu rekao, nisi ti muškarac da ubiješ. Nisam, kaže, muškarac i odmah zapiš to. Taj shvatio nešto. Taj da je čuo daif hadis koji govori nekada i da je povjerovao njega, ne bi radio to što je uradio.
A ne govorimo da je čuo vjerodostojne hadise od poslanika, sa osrnu u tom jeli kontekstu. Kod muslima ima predanje da je Usame ibn Zejd izišao u jednu bitku. Pa je, znači, u toj bitci susreo s jednim mušrikom, pa se udarali sabljama, pa je mušrik pao. Kada je pao, kada je digao sablju u same, rekao je la ilaha illallah. I same, same ga ubije. Dođe glasnik u Medinu, prije u same, i obavijesti poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta se desilo. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao u samu, kaže dođi. Kaže kako je bilo, piši mi. Kaže Allahov poslanik, tako i tako, kaže. Kada sam ga, kaže, srušio, onda je, kaže, izgovorio la ilaha illallah. Kada je vidio sablju iznad glave, je tako, ode glava, onda je izgovorio la ilaha illallah. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, o Usame, kaže, ubio si ga nakon što je rekao la ilaha illallah. Jeste, kaže Allahov poslanik, baš tako. On je, kaže, fe innehu euđa'a fil muslimine, wa katele fulanenu, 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 wa sama džematen. Kaže, on je, kaže, muslimanima nanio veliku bol i ubio je, kaže, toga i toga. I spomenuo skupinu ljudi koje je ubio taj mušrik. Nije samo puka borba bila. Nego on ubio skupinu, lav bio, hrabar. Mušrici su bili izuzetno hrabri u bitkama. I nisu bježali. Kaže, ubio je skupinu muslimana. I došao u same znači lav. Došao je lav i lav je završio posao. Kaže Usame, kaže, ubio si ga nakon što je rekao, kaže, Allahu poslaniče, on je uradio to i to i to. Čuješ šta je, koga je ubio? Kaže, šta ćeš, kaže, na sudnjem danu, mada se tesnau bila ilaha illallah jaum el qiyam. Kaže, kako ćeš, kaže, šta ćeš uraditi, kako ćeš se postaviti naspram la ilaha illallah na sudnjem danu? Pa je rekao, kaže, Allahu poslaniče, dobio Allahu da me oprosti. Ama kaže, šta ćeš ti na sudnjem danu? I nastavio je, kaže, govoriti, došlo je kod imama Nesaji u njegovoj verziji hadisa, dodatak, kaže se, poželio sam da nisam primio islam do toga dana. Da sam tad ja ušao u islam, da je to bilo nekada u džahilijetu, prije islama, pa sam ulaskom u islam, da je to završeno. A on je voljeni sin voljenog, Usame ibn Zejd, spavao kod poslanika, sa Usame u kući, i ovaj štićenik poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, koji je bio kod njega, i volio ga poslanik i stalo i njegovog oca i ovaj veliku mu pažnju posvećivao. Čak i jedne prilike kad je Omar radijallahu anhu ima predanje, mislim da je kod imama Tirmizije u Sunenu, možda ima i mahanu blagu u lancu prenosilaca, a možda bi moglo i proći. Da je Omar jednog dana podijelio ljudima, dao pare. Davao je pare. Od što je bilo, je tako, u kasama dijelio društvo, je tako? Kao i vi što dobijate svaki mjesec iz općine, je tako? I dao je svome sinu jednu svotu. Da li je bilo 3000? A dao je u Savi 5000. Pa je došao Ibn Omar, babi svome žali se, kaže, zašto si, kaže, dao njemu više? Nije me, kaže, ni u jednoj bitci pretekao. Gdje god izišao, izišao sam. Samo sam ga ja mogao pretići. Zašto si mu, kaže, dao više? Kaže, sine moj, kaže, zato, kaže, što je on bio draži poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, od tebe. I zato, kaže, zato što je, kaže, njegov babo bio draži poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, od tvoga babe, misli na sebe. Kaže, pa sam dao prednost ljubavi Allahovom, ljubavi poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, nad vlastitom. Eto, kaže, zašto sam mu dao. To je bio odgovor. Usame. Pa, ali pogledajte, uradio si Usame veliku stvar. Ali ovo poslanič, on je izgovorio da bi se spasio. Otkud ti znaš da bi se on spasio, da se ne bi spasio? Jer je u tom momentu Allah njemu otvorio srce. Znači, ti nisi zadužen da otvaraš ljudska prsa i da gledaš šta je u njegovim prsima dok on pokazuje svoj islam. Pa je znači ubistvo, oduzeti čovjeku život, od najvećih zločina. Ako to čovjek uradi namjerno. Ako uradi nenamjerno, to je stvar koja je propisana i regulisana šerijatom. I to se može desiti. A ima jedna treća vrsta ubistva u šerijatu, koju islamski učenjaci spominju. A to je ubistvo koje zove Shibhul Amed.
koje liči namjernom ubistvu. Imamo namjerno, nenamjerno, imamo jednu u sredini koje je šta? Koje je, znači, između tog namjernog i nenamjernog ubistva. Islamski učenjac kada govori o tome, mi ćemo doći, govorit ćemo mi o tome, da je to spomenuto u poglavlju ili ovi kazni ili dženajeta, nakon toga. Islamski učenjaci kažu da je nenamjerno ili ubistvo koje liči namjernom, da čovjek radi nešto čime ne želi da ubije osoba, ali ubije. Udara ga, ne znam, vježba tamo, teretanama, je li tako, i dođeš, nađeš nekakvog slabića i udaraš ga. Nisi ga ciljao šta? Ubiti. Ali si takav način udario. Kako je bilo vrijeme poslanika sa 82 žene posvađale, pa jedna je drugu udarila kamenom, pa je ubila. I ubila je dijete u stomaku. Pa je poslanik sa 8 naredio da se plati, znači, da iskupina, da plate bližnji, znači, ono je nakila, da plate rođaci ti, da plate ono što trebuje platiti. Pa je to ubijstvo koje je nije namjerno, ali je čovjek uradio nešto čime ga, jer oni kažu, ubijstvo koje liči namjerno ubijstvo, kada čovjek nešto učini, taj postupak za sebe uglavnom ne može ubiti nikoga. Ali se desi da šta? Desi se osobi, da podlegne li tako od toga? Desi se osobi. I ona ima svoje nijanse i boje i različite situacije u kojima može biti. Pa često može biti, bojim se da može u današnje vrijeme, da može ponekad čovjek upasti u ubijstvo koje liči namjernom, kažem, bojim se, ne mora znači da kategorički da upada u njega, da se čovjek ponekad igra stvarima gdje zna ili postoji mogućnost da nekome nanese zlo. Ne znam, ti dođeš, odeš, imaš pištolj i odeš negdje u šumu da ga, imaš pištolj s dozvolom. Imaš dozvolu. I odeš u šumu da gađaš. I tamo je iza, ili ima drvo, iza toga je pješačka staza. Prolaze biciklisti, prolaze, i ti dođeš i gađaš, je li tako? Pištolj je toliko precizan da sa 10 metara ne možeš pogoditi. I ljudi prolaze. I ubiješ nekoga. To postoji mogućnost velika da ga kadija utjera u ovaj kalup. A to je ubistvo koje liči namjerno. Ili tamo u bikovima kad se ganjaju, jel tako? Pa i bikovi probadaju tamo po ulicama. Što je aktualno, gdje u Španiji, gdje je aktualno to? Nije bitno. Aktualno je tamo gdje nema razuma. Znači tu gdje vidite to, znajte, znači da su te lobanje šuplje. Da u njima ništa nema. To je život, znači sve izio na ulicu, ne mora znači da će ga ubiti i uglavnom ne ubija, međutim, desi se. I to može listi čovjeku da je to samo ubijstvo. Ili onaj tamo penje se po njim stijenama gore. Jel tako? Pa mu nestane oni klinova. Ispadne mu čekić i visi gore. Ili dok ne dođe lešinari, ili dok se ne suši i tako dalje. I onda kaže, pa ne, ti nisi ciljao samog sebe ubiti. To je u redu, to definitivno. Ali tvoj taj postupak može lahko izazvati šta? Pa to liči nešto što liči namjerno samoubistvo. I druge stvari koje ljudi rade, znači sportove kojima se bavi, od koje samo može biti šta te može biti korisnik. Onda da umreš, doješ na sudnji dan, nisi ni jednu stijenu prešao i šta će to štetu tvoje vjere u tvome dunjalu? Pa je, znači, to ubijstvo koje liči namjerno. Čovjek brzo vozi. Ne znam, naseljena zona, škola, gradska zona, istoči dijete. Uvijek možeš očekivati, znači, da dijete istoči na ulicu. A ti si kao vozač uvijek odgovoran. Jer vozač mora biti prisepan, mora biti razuman, mora biti naspavan, mora biti sve da može upravljati motornim vozilom. A pješak može biti u raznim stanjima, je li tako? Pa kad pješak pogriješi, ti si pogriješio. Zato što nisi vozio, nisi prilagodio vožnju uslovima puta i da se možeš uvijek blagovremeno zaustaviti. Opet je tvoja greška. Znači, ako voziš, jel tako, vozilo od 4 točka, koči 1 polovično, i onda iziđeš takvim autom, voziš jel tako, ili si dobio tehnički preko veze i slično tome, onda naravno da čovjek takvom vožnjom može prouzrokovati da kadija kada bi sudio, a da kaže to je ubistvo koje liči namjerno. Prolaziš nekakav skup veliki,
na jednom mjestu, ne znam, dženaza, nešto, i ti između njih prolaziš najvećom maksimalnom brzinom kojom se može proći i nakon toga ubiješ nekoga. Kaže, nenamjerno. Jeste nenamjerno s te strane što ti nisi ciljao, to u redu. Ali si ti poduzeo sve da se desi, znači ono što se desilo. Pa je čovjeku dužnost, braćo, da vodi računa, znači, svoj život, ako želi da se igra, to je njegova stvar svojim životom. Odgovarat će za sebe. Ali se igra sa životom nečim i da se time poigrava i onda nakon toga da se ljudi pravdaju, to je zločin. Sallallahu alejhi ve sellem sačuva iskušenja javni i tajni. Amin.